u veke lepo videti džake grada Pirota, pogotovo kad su nam to džaci generacije. Želim da vam čestitam na izvanrednom uspehu, pogotovo u ovom vremenu koji je prethodio, kad nije klasično završena škola, ali verujem da se rad tokom cele godine isplatio. Želim da vam poželim uspešan nastavak školovanja, ko upisuje srednju školu, da i tamo nastavi sa dobrim uspehom i da vam poželim još jednu puno sreće.